Jedva čekamo vidjeti novi dugometražni animirani film o djeci i njihovim ljubimcima. A u kina nam je već stigao nastavak hvaljenog australskog filma o legendarnom psu koji je osvojio srca svojeg vlasnika i cijele zemlje. Malo tko u svom životu nije proveo neke od najljepših trenutaka uz svoje kućne ljubimce. I malo tko se ne sjeća kako je njegovo nezaboravno prijateljstvo s voljenom životinjom počelo. O tome nam govori i novi film u našim kinima koji je u Hrvatskoj prethodno oduševio male i velike posjetitelje Pulskog filmskog festivala, te festivala Prava djece. To je australska obiteljska pustolovna drama Crveni pas početak. Film je nadahnut stvarnim događajima, a svojom radnjom prethodi velikom australskom kinohitu Crveni pas iz 2011. koji je ujedno i prvi dobitnik Australske nacionalne filmske nagrade za najbolji film. Sve počinje kada glavni lik priče, Michael, odgleda upravo film Crveni pas, te svom sinu otkrije da je naslovna životinja bila njegov ljubimac. Priča nas tada vraća u ranija desetljeća kada je Michael kao dječak stigao na djedovu farmu u unutrašnjosti Australije. Uz strogog djeda, dječak nije imao puno prigode za zabavu, ali je sve promijenio susret sa psićem umočenim u plavu boju, zbog čega ga je Michael, zvan Mick, nazvao Plavim. No ispod plave boje krilo se crvenkasto krzno australskog ovčara, koji je uskoro postao dječakov najbolji prijatelj, unatoč djedovom protivljenju i prvim životnim izazovima. Kako će u tim izazovima glavnom junaku pomoći njegov živahni pas, doznajte uživajući u ovom prekrasno ispričanom i snimljenom filmu. Izvorna je životinja u Australiji stekla legendarni status, dobivši čak i svoj spomenik, te je o njoj napisano i više knjiga. Crvenog psa u filmu glumi sjajni ovčar Phoenix. Michael je u dječačkoj dobi daroviti Levi Miller, poznat iz filma Pan, a nastupaju i Bran Brown te Jason Isaacs. Uz Crvenog psa budite i na mreži, na kojoj vas čeka službena internetska stranica ove četveronožne filmske pustolovine. Na njoj prvo pročitajte zaplet filma te imena filmske ekipe ispred i iza kamera. Zatim prolistajte bogatu fotogaleriju s prizorima iz filma te niz članaka o samom filmu i izvornoj priči.